Više od 90.000 srpskih kuća u Federaciji BiH čeka na obnovu. Srbi povratnici u ovaj entitet suočavaju se sa nizom poteškoća, od nepostojanja uslova za normalan život pa do neprijatnosti kao što je vehabijski pokret. Manje od 1% povratnika u BiH ima zaposlenje. Samo 2,5% Srba se vratilo na svoja prijeratna ognjišta u Federaciji Bosne i Hercegovine. Glavna prepreka je nepostojanje političke volje, tvrde u srpskim udruženjima. Srbi koji se i vrate u Federaciju nemaju osnovne uslove za život. Lokalne zajednice im nisu obezbijedile ni struju ni vodu, a kamoli zaposlenje. Najteže stanje u Tuzlanskom i Zeničkom kantonu, gdje uz sve ove probleme Srbi se suočavaju i sa nimalo prijatnim komšijama, vehabijama. Da su ljudi preplašeni i oni koji su imali namjeru da se vrati zbog tog vehabijskog pokreta, ne želi da se vrati, i oni koji se vratili, taj vehabijski pokret im uliva veliko nepoverenje. U Federaciji BiH na obnovu čeka još oko 95.000 srpskih kuća. Vlasti su gotovo i zaboravile na sprovođenje aneksa 7 Dejtonskog sporazuma, pa za održavi povratak više i ne izdvajaju novac. U prošloj godini vlade, entiteta i zajedničke institucije nisu uložile ni marku u fond za povratak Bosne i Hercegovine. Ove godine su uplatili samo 1,5 milijuna maraka. One koji se žele vratiti, a ne mogu, niko ništa ne pita. Najgora je situacija povratka u gradove. Dakle, bilo gdje. Zato što ljudi nisu mogli kreirati svoja radna mjesta, nisu se mogli vratiti na svoja radna mjesta. U ruralnim sredinama je daleko to lakše. Da ne bi lutali po svojim prijeratnim mjestima stanovanja, Unija za održivi povratak BiH pokrenula je internet sajt na kojem se građani mogu informisati o svim načinima finansiranja povratka u Bosni i Hercegovini. Ovaj internet portal treba da im upravo omogući da najlakše dođu informacije o tome ko izdvaja kakva sredstva, za koju namjenu, koji nivo vlasti, šta se radilo i o tome kakve su trenutni problemi, koji su potrebe, šta se treba uraditi, kakvo je stanje. U BiH je do sada obnovljeno preko 300.000 kuća, dok na obnovu još čeka oko 150.000. Kada kuće i budu obnovljene, na useljenje se čeka čak 2 godine. Poražavajući je podatak da je samo 0,8% povratnika u BiH zaposleno.